Na osnovu dopisa u kojem Republička komisija za utvrđivanje sukoba interesa u organima vlasti Republike Srpske od Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine traži da zbog nespojivosti funkcija oduzme odborničke mandate Bojanu Ninkoviću u Skupštini opštine Pale i Mladenu Koprivici u Skupštini opštine Pale i u Skupštini grada Istočno Sarajevo, Centralna izborna komisija već je pokrenula odgovarajući postupak. Ninković je, znajući da će mu Centralna izborna komisija oduzeti odbornički mandat, požurio da se tobože opravda pred svojim biračima, pa se oglasio pismom u kojem se poziva na ljudskost, moralne i lične razloge da se odrekne odborničke funkcije. Pa niko nije do te mjere naivan da povjeruje da bi se Ninković dobrovoljno povukao sa funkcije da nije morao, jer je znao da će mu Centralna izborna komisija oduzeti mandat. Imam obavezu, dužnost i ljudskost, kaže Ninković u pismu, a ne pominje recimo moralnu i ljudsku obavezu da u opštinskom budžet vrati 4 odborničke naknade koje je neosnovano primio. Toliko o moralu. A kad je riječ o zakonu, prema izbornom zakonu Bosne i Hercegovine, nespojivo je da Bojan Ninković bude odbornik i istovremeno obavlja funkciju u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, kao i da Mladen Koprivica učestvuje u donošenju odluka u opštini i u skupštini grada, a pritome i da bude načelnik gradskog odjeljenja za opštu upravu. Centralna izborna komisija BiH u oba ova slučaja obratila se Parlamentarnoj skupštini, odnosno Skupštini grada Istočno Sarajevo, i očekuju odgovor o statusu Ninkovića i Koprivice kako bi preduzeli odgovarajuće mjere. Ali u međuvremenu obje osobe su podnijele ostavke i to gospodin Ninković podnio je ostavku na mjesto odbornika u Skupštini opštine Pale, a drugi gospodin je podnio ostavku na mjesto odbornika u Skupštini grada Istočno Sarajevo, iako i pored toga ima i mjesto odbornika u Skupštini opštine Pale. Što se tiče njegove ostavke, jedne i druge, i od gospodina Ninkovića, one će biti vrlo brzo procesuirane. Mi tu u tom postupku samo provjeravamo vjerodostojnost podnesene ostavke, kontaktiramo telefonski sa licima, oni potvrđuju svoju voljnost i na sjednici se donosi odluka o prestanku mandata. Kada je riječ o podnesenim ostavkama, Ninković je na funkciju odbornika u Skupštini opštine Pale i Koprivice na odborničku dužnost u Skupštini grada Istočno Sarajevo, postupak bi mogao da bude okončan vrlo brzo. Ja očekujem već u narednoj sedmici da CIK donese odluke o prestanku mandata. Ukoliko Mladen Koprivica ne podnese ostavku i na dužnost odbornika u Skupštini opštine Pale, a na osnovu informacije Gradske skupštine o njegovom radnom statusu, u tom slučaju će mu biti oduzet odbornički mandat i u Skupštini opštine Pale. Do odluke Centralne izborne komisije o oduzimanju odborničkih mandata Ninkoviću i Koprivici i dok ta odluka ne postane pravosnažna, pomenuti odbornici će obavljati svoju funkciju. Nisu rijetki slučajevi da se tek nakon preuzimanja neposredno ili posredno izabrani dužnost ispostavi da je izabrani zvaničnik u nespojivosti funkcija, iako je prilikom kandidovanja potpisao izjavu da je riješio svoj status u skladu sa Zakonom o državnoj službi. Centralna izborna komisija nema registar državnih službenika, pa ne može da kontroliše vjerodostojnost tih izjava. Osim oduzimanja odborničkog, odnosno poslaničkog mandata, većih sankcija uglavnom nema. I zato takve okolnosti pojedinci obilato koriste, lažno se obavezujući na savjesno, odgovorno, zakonito i časno obavljanje dužnosti. Postavlja se pitanje gdje je tu čast, savjest i odgovornost ako se i lažna izjava potpiše bez trunke griži savjesti.